Džamija Cvijet Srebrenice, koju složno Bošnjaci grade u Klagenfurtu, poprima svoj konačni izgled. Povodom prvog džuman maza u Džamiji Cvijet Srebrenice u Klagenfurtu, koji će se održati 25. marta, pripremljen je četverodnevni program. Tim povodom razgovarali smo sa Hafizom Omerom Efendijom Bušatlićem, imamom u džematu Klagenfurt u Austriji. On je istakao da izgradnja džamije počela 2019. godine. I mi smo u planu, ako Bog da to bude neko radno useljenje ili prokladjavanje, dakle to nije zvanično useljenje. Zvanično useljenje će, ako Bog da, biti nekad kasnije kada i drugi dio našeg, dakle, ovog projekta bude izgrađen, to je kulturni centar, jedna zgrada sa 500 kvadrati sa svim pratećim projektima ili svim pratećim infrastrukturom. Tako da to zvanično oficijelno otvorenje sa zvanicama i tako dalje će biti tako da naknadno. Imam džemata u Klagenfurtu rekao je da program počinje darivanjem krvi koje će biti organizovano ispred džamije u četvrtak 24. marta tekuće godine. Prvi džuman namaz klanja će se u petak 25. marta, nakon kojeg će biti organizovano druženje. Istog dana će se održati i večer Kur'ana, Ilahija i Mevluda u izvedbi imama Islamske zajednice Bošnjaka u Austriji posle akšam namaza. Dan vakifa i dodjela vakufnama održat će se u subotu 26. marta poslije akšam namaza. Mektepsko takmičenje je planirano za nedjelju 27. mart prije podne namaza. Hafiz Bušatlić rekao je da su Bošnjaci u Klagenfurtu presretni i da im mnogo znači otvorenje džamije. Prije toga smo mi, dakle, bili tu u jednim prostorijama koji je bio jedan stan u stambenoj zgradi preuređen u džamiju kojeg smo i uvijek zvali džamijom. I naravno sad ulazimo, dakle, u jedan prostor koji je dovoljno širok da primi sve ljude koji bi dolazili petkom za različite aktivnosti. Sve ono što bi trebao da ponudi jedan džemat svojim članovima u 21. stoljeću, dakle, je upravo ono što smo mi napravili, ili, dakle, ovaj još preostali dio koji ćemo napraviti. I naravno da nam to znači puno. Džematlije se nadaju da će džamija biti mjesto susreta, razgovora i dogovora, mjesto koje će spajati ljude.